Esselamu alaikum, žena na pijaci radi pa izostavljeni namaze klanja kada jaciju klanja. Znači ona dođe sa pijaci, klanja prvo jaciju i onda naklanja prijedodne namaze. Da li je tu tertib bitan, odnosno da pojasnite ovo? Allah subhanahu wa ta'ala otvori srce da u poslovi ne budu prepraka u pokornosti, da nađe iznađe načina u da vrijeme namaza odvoji vakat u kome će obaviti namaz i da je trgovina ne odvoji od onoga što je, da stvori uslove na jednom mjestu gdje je može klanjati namaz, da neko priparzi na robu i ono što je kod nje, na koga ko je od hajra, i na takav način u vrijeme namazko inna salate kanat alal mu'minin kitabem mavkuta, da je namaz u određeno vrijeme. Znači nemamo mogućnost, osim da smo putnici, da spajamo namaz. Hoćemo li praktično odgovoriti da na pijac tamo gdje se nalazi komad kartona, da se uzme, srđa, da se odredi kibla i... Kod stola klanja, nabraćajući pažnju na drugog.